Vrednost ove investicije iznosi 115 miliona dinara. Mi smo tokom 2020. godine krenuli sa prvom fazom radova za izgradnju dovodnika za naselje Begeč. U aprilu ove godine smo završili drugu fazu i sada ove jeseni krećemo sa trećom fazom na izgradnji. Dok radovi budu trajali, stanovnici Veternika i Futoga povremeno će ostajati bez vode i to isključivo u situacijama kada se budu radili šahtovi. Očekujemo da ćemo tokom 2023. Završiti kompletnu investiciju, te da će i Begečani piti gradsku vodu. Do sada su se snabdevali svojih izvorišta. Mi smo tokom ove letnje sezone i menjali pumpu, budući da su imali oscilacije u pritisku, odnosno da su imali povećanu potrošnju pijaće vode i da je pumpa, odnosno kompletna infrastruktura, dosta zastarela. Samim tim moći će da piju gradsku vodu, koja se i redovno kontroliše kako na institutu, tako i u našim laboratorijama. U toku radova javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacije izvršit će kontrolu svih postojećih priključaka, što će značajno smanjiti broj nelegalnih priključenja na vodovodnu mrežu i time doprineti urednijem vodosnabdevanju u budućnosti.